Dragice i drugovi, dragi prijatelji, poštovani gosti, meni je zadovoljstvo večera što imam priliku da se obratim, da vas pozdravim, da u ime kantonalnog izbornog štaba konstatujem da je u Kreševu, kao i svim sredinama srednjobosanskog kantona, socijaldemokratija ponovo u modi. Imajući u vidu da po prvi put imamo ovakav skup u Kreševu s ovim brojem prisutnih, može se konstatovati da SDP ozbiljno kuca na vrata, da ima u Kreševu, kao što će imati u mnogim drugim opštinama našeg srednjobosanskog kantona, po planu naše tri, a siguran sam najmanje četiri načelnika, znači u Kreševu jedno od ti gdje ćemo imati načelnika, gdje ćemo imati vlast u opštini, ne sa ciljem da imamo vlast, nego da učinimo, kako to predsjednik opštinskog odbora reče, Adem Hadžić, da učinimo Kreševo ugodnim mjestom življenja. S obzirom na... S obzirom na poziciju samog Kreševa, gdje se nalazi u blizini jednog velikog tržišta Sarajeva, u centralnom dijelu Bosne i Hercegovine, sa dobrim prirodnim resursima, sigurno da Kreševo ima kapacitete da to i postane. Što to do sad nije postalo, ja mislim da vam se svima samo kazalo da ne treba ulaziti u 17 prijetodnih godina samo onima koji imaju interes, nije jasno ko je kriv za stanje u Kreševu u kome se sad nalazi. Ja sam siguran od 7. oktobra da će Kreševo krenuti drugim putem, uzlaznom kompaktnom putanjom, znači ka jednom mjestu, ponavljam, ugodnog življenja. I neće to biti jedino mjesto, znači u srednjobosanskom kantonu, SDP dobro stoji, SDP ide naprijed i konstatuje na kraju, idemo naprijed, Kreševo do pobjede, srednjobosanski kanton do pobjede. Živjeti!